Slijedi čovjek s 1000 lica i skoro isto toliko imena. Moje ime je Dautanac Romano, prezimeno ime, i rođen sam 1980. godine. Evo, ja sam ulični glazbenik. Ja sam član putujuće kazališne skupine koja se zove Kućni teatar Škripzikl, a to je zapravo jedna vrsta putujućeg teatra, gotovo srednjovjekovnog. I nastupamo po klubovima, ulicama i tako dalje. Znači, karakter imaš? Sve imaš. A imaš li prolaz, saznaćemo kroz... 3, 2... Koliko ti traje nastup? 4, a meni traje nastup, pa ne znam koliko odlučimo mi sad, evo, možemo se dogovoriti. Skrati, Šarana, ne vole dugo gledati. Znači, brzo, sve ću ubrzati za 320 BPM. Ajde, izvoliš. Kakav ti se čini karakter? Fantastično. Bonsoir. Dobro večer, želim. Dobro večer. Tko je s nama? Evo, jedan gospodin ima mnogo imena jer ja nastupam na ulicama, mnogo, pa znate kako je to sa vjerovnicima i tako, pa se zovem i Mika Stojković i Etui i Romano se zovem isto, a imam još mnogo imena, ali nećemo sad duljiti, tako. Kako ću te zvati onda? Frki. Jako dobro. Frki je novo ime, evo moje. Što ćeš nam predstaviti u Super talentu? Ja uvijek imam naviku onako pred novim ljudima nove stvari izvoditi, ovu stvar baš nisam izvodio, napisao sam